Nekada prvi teniser sveta Mats Wilander ističe da nije toliko zabrinut povodom trenutne forme Novaka Đokovića, iako je srpski teniser počeo godinu neuspehom na Australian Openu nakon poraza od Janika Sinera u polufinalu. Usledio je još jedan izazov u vidu Lukasa Nardija na turniru u Indian Wellsu, gde je Đoković eliminisan u trećem kolu, a kasnije odustao od učešća na Mastersu u Majamiju. Wilander smatra da ovi porazi neće ozbiljno poremetiti Đokovića, tvrdeći da Novak često koristi manje turnire kao testiranje svoje forme i treniranja s fokusom na veće događaje poput Roland Garrosa i Wimbledona. Upućuje na Đokovićevu sposobnost da se usredsredi na ključne trenutke sezone, ignorišući manje neuspehe. Wilander takođe ističe da je Đokovićev uspeh na Grand Slamovima možda delimično posledica svežine koju održava, ne dominirajući na svim turnirima. Osim toga, Wilander odbacuje zabrinutost zbog Đokovićevih godina, tvrdeći da su mnogi vrhunski igrači neugroženi fizički kad je Đoković u pitanju, osim možda u 5 setova. Najbolji teniser sveta sada mora da se prilagodi šljaci pred Roland Garros s narednim turnirom u Monte Carlu koji počinje 6. aprila. Nagradni fond ovog prestižnog Mastersa iznosi $6 miliona, a srpski as će imati dodatnu motivaciju, budući da je poslednji put Kneževinu pokorio 2015. godine.